Rejting popularnosti francuskog predsjednika Emmanuela Macrona, čija je stranka pokazala katastrofalne rezultate na izborima za Evropski parlament, dostigao je najniži nivo u posljednjih 5,5 godina, pokazalo je istraživanje istraživačke kompanije Labe za list Ehos. Rejting povjerenja šefa države pao je za 5 poena na 24%, što je najniža cifra od početka njegovog dugog 5-godišnjeg predsjedničkog mandata, navodi se u istraživanju. Macronov nivo popularnosti bio je niži samo 2019. godine, na vrhuncu protestnog pokreta žutih prsluka, tada je ostao na 23%. Primećuje se da se podrška francuskom predsjedniku smanjuje među svim segmentima stanovništva, uključujući zaposlene. Ovo pokazuje da ekonomski problemi ostaju najznačajniji. Postoji i zabrinutost zbog nestabilnosti koju je sam Emmanuel Macron izazvao raspuštanjem parlamenta, rekao je šef Labea sociolog Bernard Salames. On je sugerisao da će Macron vjerovatno suočiti se sa problemom u drugom krugu parlamentarnih izbora, pošto ni pristalica republikanaca, ni pristalice socijaldemokrata nisu bile spremne da glasaju za njegovu stranku. Prenose medije.